ovakvi događaje veoma su važni zbog toga da bi predočili građanima Vojvodine i Srbije da je proces pridruživanja Evropskoj uniji proces koji njima donosi dugoročno neposredni benefit. Mi smo kao pokrajinska administracija, zahvaljujući i gospodinu Davenportu i njegovim prethodnicima, zahvaljujući administrativnim kapacitetima koje smo stvorili, uspeli da preko 80% sredstava IPA fondova, dakle fondova prekogranične saradnje Evropske unije koji su bili namenjeni Srbiji, privučemo u Vojvodinu. Dakle, gro je došao upravo u pokrajinu. Uspeli smo da privučemo gotovo polovinu stranih investicija koja je došla u zemlju, zahvaljujući toj saradnji i zahvaljujući činjenici da smo bili spremni da odgovorimo na ono što su evropski standardi. Pripremili smo 65 ljudi iz naše administracije, zahvaljujući ozbiljnosti i odgovornosti koje gospođa Tanja Mišović pristupa u procesu pridruživanja Evropskoj uniji. Dogovoreno je da u svim radnim telima, odnosno u svim onim grupama koje će raditi na procesu pridruživanja, se nađu i predstavnici pokrajinske administracije, što je nama posebno važno u oblasti poljoprivrede, u oblasti zaštite ljudskih prava, u oblasti industrije, dakle u onim oblastima u kojima imamo interes i u kojima imamo komparativne prednosti kao pokrajina.